Koncert za Požarevac priredili su profesori muzičke škole, bivši učenici, prezentujući mnogobrojnoj publici numere savremene klasične muzike, modernih aranžmana u izvođenju Branislava Stojanovića, Kate Stojanović, Bojana Stevića, Vukašina Karanovića, Aleksandra Gajić, Milice Nikolić, Marte Blagojević, Zorana Petrovića i Vojislava Peručice. I povodom čega smo se ovde okupili? Organizujem koncert koji se zove Koncert za Požarevac, koji je posvećen pre svega gradu Požarevcu i sugrađanima. Na koncertu ćete čuti muziku savremene muzike domaćih kompozitora koji su iz ovog grada, kao i muziku kompozitora iz drugih gradova Srbije. A recite mi, kako ste stvarali ove vaše kompozicije? U zavisnosti od inspiracije. Svaka moja kompozicija ima određen naziv i taj naziv je bio inspiracija te kompozicije. Da li imamo vokalne izvođače? Imamo. Imamo za kompoziciju Svečana pesma, koja je rađena na tekst Milisava, naših sugrađanina. Kao umetnik, kako vi zapravo doživljavate to da su vaše reči sada prevedene i u note? Retko je zadovoljstvo doći u ovu kuću muzike. Retko je zadovoljstvo biti slušalac, pasivan ili aktivan, svejedno. Ali je posebno zadovoljstvo mene kao autora nekih skromnih stihova koje je Branislav Stojanović ukomponovao i od toga napravio jednu kompoziciju, a to je ono što sam ja uvek nosio u sebi, to su stihovi, da nad stigom sunce nikad ne zalazi.